Da li je to dar beskraja čoveku koji je poranio? Ili poruka večnosti matematičaru koji će tek da se probudi? Da li je to zbog svakodnevne radosti i grudvanja ili neki viši cilj ima tvorac bele čarolije? Kao da je bela zvezda, mlada majka sa severa, zaplakala. Kao da je san ludaka o trešnjama poginuo. Kao da su i mlinari i pekari umešali svoje prste. Takvo je to belo jutro osvanulo iznenada. Dobro jutro svima koji ste doživjeli ovo jutro. Draga braćo, izložena nemirima i nepogodama sveta, lepe sestre sa divnim tragedijama srca, sestre bombardovane, ljubljene i spaljivane na lomačama, prijatelji koji vekovima trpite teror sopstvenog uma, vlasnici ringišpila, šetači po žici, gutači plamena, pronalazači struje, fotografskih aparata, televizije i drugih čuda. Dobro jutro. Ovo je vaše jutro. Ovo je vaše jutro. Još jedna noć prošla je kroz vaš život. I vi ste živi, gle. Vi ste živi. Proverite, brzo proverite. Udahnite vazduh, proverite. Popite kafu, proverite. Uzmite sneg u šake, proverite. Zagrlite ovo jutro, ovu svetlost, proverite. Vi ste živi. Vi ste živi kao vetar, kao plamen. Vi ste divno živi, kao voda, kao zemlja. Vi ste živi, proverite. Vi ste živi. Svesno živi. Ko nebeski svetlarnici, vi ste živi. Dostavite spisak građana rođenih ove noći. Odneti cveće porodiljama i babicama, naoružati stariju braću i očeve, obnoviti vojne škole, okrečiti kasarne. Čuj kako se okreće zemlja oko sunca. Čuj kako zavija oko svoje ose. Još traje kisonik iz pluća starih Grka. Snežna čuda. Ponavljate se, a uvek tako ste nova. Od borove šume samo usamljen čovek lepši je. Od glečara, od iznenadne lavine. Usamljen čovek jutarnju svetlost u saksijama neguje. Izmišlja nove izvore, meleme, čajeve. Usamljen čovek izmišlja prenaseljene svetove. Na usamljenog čoveka liče prastari bregovi i kontinenti odavno odleteli i potopljeni. Usamljen čovek sklon je ubistvu i revolucijama, ali samo usamljen čovek ima ključeve i on je gospodar svih svetova. Ljubavi, divna obmano, pripremimo se za izlazak. Obujmo čarape ispletene u brvnarama, sjajne čizme od koža izumrlih životinja, obucimo krzna opasnog zverinja koje smo, slabi lovci, istrebili. Uzmimo se za ruke kao dva brodoloma, nezabeleženo u pomorskim enciklopedijama. Izađimo na ulice kao prvi put, kao iz majki, kao iz groba. Ko ste vi da se tako ponašate? Ko vam je dozvolio? Odakle ste? Gde ste se uputili? Jednoga dana neće padati sneg. Jednoga jutra, šta ćete raditi toga jutra? Jednoga jutra kada objave jutarnju vest, jednoga jutra strašnu jutarnju vest, da nikada više neće padati sneg. Da nikada više. Nikada. Da nikada više neće pasti na ugašenu zemlju beli sneg.